god da se nalazite, mi vam donosimo najbolju ponudu. M-Sat sa pretplatom samo 1 euro u narednih 6 mjeseci uz gratis drugi TV priključak i otključane TV kanale. M-Tel, imate prijatelje. Uvaženi gledalci, dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije Arena. Tradicionalno počet ćemo fudbalskim aktuelnostima. Ovog vikenda nastavlja se takmičenje na sva tri nivoa kada su pitanje šampionati Crne Gore. U prvoj ligi Sutjeska u okviru 12. kola je domaćin Mornaru u nedjelju, dok se u drugoj ligi igra po nešto bržem ritmu. Ekipa OFK Nikšića sredinom sedmice poražena je od ekipe Bokelja 2-0 na svom terenu, a za vikend gostuje Grblju. Nakon remija sa Igalom u prošlom kolu, OFK Nikšić ovoga puta nije dobro prošao u duelu sa još jednom primorskom ekipom. Bokelj je za razliku od domaćeg tima svoje šanse iskoristio i zahvaljujući golovima Vukčevića iz 11. u 32. i Babe u 51. minutu došao do 3 boda. Iskusni Predrag Videkanić nada se da će u narednim utakmicama njegov tim imati više sreće. Prije tog vodećeg njihovog gola imali 200% šanse, imali smo tu prečku koji minut ranije, rekao bi da je prije tog penala postojao faul nad Mirkovićem koji sudija očigledno nije vidio ili nije htio da vidi, ne znam ni sam. Mislim da je to u neku ruku slomilo utakmicu, tada smo imali neku kontrolu, imali smo više i loptu, imali smo više i, da kažem, više od igre od njih. Posle toga mislim da je gol totalni poremetio, da je ekipa pala i psihološki. Mislim da je utakmica u nedjelju koju smo odigrali mnogo bolje nego danas ostavila i psihološki, da kao kažem, fizički, psihički smo se potrošili. To je to, ništa, idemo dalje. I to je to, da probamo što prije da se vadimo iz ove situacije. Se ne varam, sljedeći susret sa još jednom ekipom sa Primorja, sa ekipom Grblja, kako su tu očekivanja? Pa Grblje smo ovdje pobijedili sa 2-1, ništa, idemo dolje, se nadigravamo, da probamo da uzmemo neke bodove, da nas se nešto i vrati. Mislim da nije igra toliko loša koliko rezultati u posljednjim kolima pokazuju. Ništa, idemo, borit ćemo se dalje i to je to. Nakon 11 kola OFK Nikšić je pretposljednji na tabeli druge crnogorske fudbalske lige sa 9 bodova. A kada je u pitanju regije centar, tu nikšićki fudbal ima dva predstavnika, Čelik i Polet Stars. Obje ekipe nadaju se da mogu konkurisati za ulazak u viši rang, a kada je u pitanju naredno kolo, obje ekipe gostuju. Polet Stars u Piperima, Drezgi, a Čelik Zeti. U Zeti tačnije. Čini se da će nikšićki predstavnici u regiji centar ove sezone igrati važne uloge. Polet Stars i Čelik nisu u samom vrhu, ali forma ovih ekipa ukazuje da imaju još dosta toga da kažu u trećem rangu takmičenja. Dosadašnjim izdanjima zadovoljni su i Slaviša Đurković i Dražen Međedović, stratezi nikšićkih ligaša. Polet Stars je međutim prekinuo seriju od 4 pobjede. Ribnica je u prethodnom kolu uzela bodove u Nikšiću. Ja igram sa veoma mladom ekipom, maltene sa omladincima. Seniori koji treniraju, odnosno ne treniraju, nijesu na određenom fizičkom nivou i očekivalo se negdje u jednom momentu da dođe do tog pada i toga. Glavni nam je problem uporedno igranje omladinaca u svojoj republičkoj ligi, na republičkom nivou i igranja za seniorski pogon. Jedan veliki umor, jedno veliko trošenje, jedno veliko, mi da nemamo tih utakmica u omladinskom pogonu, u omladinskoj ligi mi bi sigurno do kraja bili ozbiljni konkurenti za ulazak u drugu ligu. Na strani Čelika, nakon 4 odigrana meča, saldo je 9 bodova. Sad nas baš očekuje jedan težak, jak raspored gdje ćemo na kraju da vidimo u kojem smo mi rangu. Čelik je vezao 2 pobjede, ima 2 utakmice manje od svojih rivala, a u ovom kolu gost je posljednje plasiranom Olimpiku i slovi za velikog favorita. Treba ipak ući oprezno, motivisano, sa onim odnosom koji smo imali i posle te utakmice razmišljati o tim da kažem, konkurentima koji se već gore ističu i po tabeli i po igri za baraž. Sastav Polet Starsa je u nešto težoj poziciji. Gostovanje sastavu Drezge sigurno će biti komplikovano. Najveći nam je problem taj teren u Piperima koji poznato je da nema nije baš prilagodljiv za dobro igranje fudbala, međutim, to šta je tu je, mi ćemo, nadam se, pobjedi, za razliku od prošlog kola, sad se iskreno nadam pobjedi, mislim da ćemo doći zadovoljni iz Pipera. S obzirom da je prošlo 6 kola, sagovornike smo pitali o kvalitetu takmičenja.
U srednjoj regiji najbolji isplivaju uvijek ekipe koje treniraju. Na prvo mjesto ja stavljam Internacional, ekipu Internacionala koja je izuzetno ozbiljna ekipa, koja ima 25 igrača koji primaju plate, koji svaki dan imaju treninge, koji imaju ozbiljnog trenera Tripkovića, koji imaju ozbiljne sponzore, ozbiljne gazde kluba, tako da zaista oni su u prvom planu. Tu je ekipa OFK Titograda koja je mlada, ali treniraju svaki dan i imaju također, imaju upravo, imaju sponzore, imaju sve. Mislim da su oni najozbiljniji kandidati za ulazak u ligu. Posle svi mi ostali dolazimo na red. Kvalitet je dobar, vidimo da nema više onakog nekog srljanja i da kažem bunarenja s loptom kao što je bilo to ranijih godina, koliko sam mogao da ispratim. Uglavnom svi gaje neki stil pas igre i mislim da se dosta okrenulo i tih mladih trenera, što je dobro u našem fudbalu. Tako da mislim da je to ipak treća liga nije za podcijeniti. Ima tu dosta kvalitetnih igrača i jača je nego što sam očekivao ja i neki moji ovi saradnici, čak i fudbaleri, ali eto, borit ćemo se, daćemo sve od sebe, znači Čelik uvijek ima rating, ima obavezu zbog grba i svega onoga što je Čelik, da uvijek ide na pobjedu i da proba da izbori mjesto u baražu. Nakon šest kola ekipa Polestarsa je trećeplasirani tim na tabeli Regije Centar sa 12 bodova i utakmicom manje, dok je Čelik osvojio 9 i odigrao 4 meča. Nakon fudbala obično slijedi košarka. Sredinom sedmice ekipa ženskog košarkaškog kluba Nikšić odigrala je debitantski meč u regionalnoj, tačnije VABA ligi. Iako je naša ekipa poražena od Orlova, svakako će taj susret ući u istoriju Nikšićke košarke. Poraz na svom terenu u debitantskom nastupu u regionalnoj ligi. Mlada ekipa Nikšića izgubila je premijerni duel sa banjalučkim Orlovima, ali nije razočarala. Rezultat 64-81 za gošće ipak je previsok i ne oslikava ono što su domaće pokazale, posebno u drugom poluvremenu. Mislim da smo mi utakmicu izgubili u prvom poluvremenu gdje smo primili 48 poena, što ne smije nikako da se dozvoli. U drugom poluvremenu, kao što vidite, igrali smo egal, ali to naravno da nije bilo dovoljno. Bljesnuli smo nekako u trećoj četvrtini, imali smo tu šansu i dvije šanse na 6 poena razlike i dva puta izgubimo loptu za njihovu kontru i primimo lagane poene. Ekipa je posle toga padala i treći put naravno da nije bilo šanse. Ekipa iz Nikšića dobro odigrala treću četvrtinu koju je dobila 20-10 nadoknadivši veliki minus iz prvog dijela. U posljednjem periodu, sve do posljednjih 6 minuta, domaće su predvođene Teodorom Sarić, Sarandon Daci i Zojon Čanović držale rezultatski priključak, ali u samom finišu nisu mogle više. Gošće iz Banja Luke imale su više koncentracije i iskustva. Mi smo malo onako ušli u neku zbunjenost u toj trećoj četvrtini. Mislim da nas je malo i koštao ovaj put od 8 sati. Poprilično smo bili teški u tim nekim segmentima igre. U nekim momentima smo igrali lepršavo, ali većim dijelom utakmice smo nekako poprilično teško igrali. Međutim, ovo je isto tako prva utakmica za moj mladi tim. Jedna utakmica koja je njima prouzrokovala neki strah i stres u želji da se dokažu i nadam se da će iz utakmice prevazilaziti i taj strah i taj stres i da će to izgledati sve bolje i bolje. Jako vjerujem u njih i vjerujem da mogu da budu jedna fantastična ekipa ove sezone. Sastav Nikšića čini se da ima kvalitet, ali činjenica da je u ekipi 9 novih igračica, te da su u pripremnom periodu odigrane samo 3 utakmice, ostavila jasan trag. Ekipi je potrebno uigravanje i fizička priprema. Mislim da nismo navikli na tu njihovu agresivnu odbranu koju su oni danas igrali. Zatim dva igrača iz prve petorke u prvom poluvremenu po 3 faula, što ne smije da se dozvoli. Nekako smo igrali, možda nas je ta neka prevelika želja koštala lošeg prvog poluvremena. Igrali smo nekako neuigrano, nesigurno i mislim da su to neki od razloga ovako loše igre i poraza. Za košarkašice Nikšića nema mnogo pauze. Ovog vikenda nastupaju u prvoj ligi Crne Gore gdje im je rival Dečić, a u drugom kolu VABA lige gostuju sastavu Lavova iz Brčkog. Postani korisnik najboljeg paketa do sada. Novi Urban Neo paketi imaju
više interneta od svih, čak do 1000 gigabajta mjesečno. Dodatne gigabajte za društvene mreže, dodatne gigabajte za zonu Zapadnog Balkana, dodatne gigabajte u roamingu. Paket Urban Neo 3 dobijaš po sniženoj pretplati od 15 eura uz telefone po super cijeni. Mtel, imate prijatelje. Vrijeme je za odbojku. Za vikend startuje šampionat, domaći šampionat za odbojkaše, a za nedjelju u 20 sati u sportskom centru zakazan je duel odbojkaša Sutjeske i Budućnost voleja. Više o očekivanjima u taboru tima iz našeg grada čućete u prilogu kolege Ivana Roćinovića. Iako su odbojkaši Sutjeske nešto kasnije krenuli sa pripremama, spremno će dočekati novu sezonu. Ekipa je odradila nekoliko prijateljskih utakmica sa izuzetno kvalitetnim rivalima. U Ljubinje smo odigrali izuzetno kvalitetan turnir. Vjerujte mi da dvije ekipe premijer ligaša, Ljubinja i Sarajeva, su izuzetno dobre ekipe. Mislim da čak i da su izašli na evropsku scenu. Igrali smo sa njima, ono što kaže narod, bara, u nekim prelomnim trenucima, što je i očekivati u ovom dijelu priprema. Gubili smo setove, ali u svakom slučaju vrlo sam zadovoljen igrom i turnirom u Ljubinju. Perošević se osvrnuo na kvalitet ekipa u domaćem šampionatu i istakao da Budvanska Rivijera odskače od ostalih. Osim Budvanske Rivijere, mislim da su sve ekipe gotovo u istom rangu. Tako da će borba za drugo i zadnje mjesto biti, ono što kaže narod, egal. Očekujemo naravno da pobjeđujemo, desit će se i da gubimo ono što ne bi trebalo da gubimo, ali takva je Riga, takvi su momci. Jednostavno, nadamo se najbolje, ali u svakom slučaju, što bude biti. Plavo-bijele očekuje prvi meč u domaćem šampionatu protiv ekipe Budućnosti, a taj duel na programu je u nedjelju od 20 sati u dvorani sportskog centra. Slijedi jedna vrlo zanimljiva priča, njen povod je jedan vrlo značajan jubilej. Naime, Ljubomir Ljubo Nikolić jedan je od najvećih hroničara sporta u našem gradu, a prije svega kada je u pitanju judo. A povod koji sam pomenuo jeste 30 godina od kada su Nikšić stigle dvije titule. Tada su prvakinje tadašnje Jugoslavije bile judistkinje braće Labudović kao i judisti akademika. Ovu priču radio je kolega Zvezdan Nenezić. Ljubomir Nikolić život je posvetio judovu. Kao mladić oprobao se u čeliku da bi kasnije kao šef struke ugradio sebe u najveći uspjeh je judo kluba braća Labudović, čiji dio je bio od 1983. do fuzije sa akademikom 2000. godine. Klub je organizovao, kao što rekoh, Lule Mandić, koji je radio u to vrijeme kao stomatolog pri osnovnoj školi, gdje su uglavnom bila djeca iz Dragove Luke i sa Oštrovca. On je u dogovoru sa Baćom Damjanovićem, koji je imao sluha za sport i koji je bio sportista, on je organizovao sekciju pri sportskom društvu osnovne škole. To je bilo 82. godina. Ubrzo poslije toga on je, s obzirom da smo se mi družili u osnovnoj školi, fudbal igrali i tako, on je mene angažovao da budem njegov saradnik, kako u stručnom, pošto je on zbog mnogih obaveza odsustvovao, tako i u organizacionom. Tako da već 83. godine počinje ta priča, ta fina priča sa Labudicama. Kvalitetan rad ubrzo je dao i rezultate, a stvorene su čuvene Labudice, o kojima se u judo krugovima priča s poštovanjem. Sve su to bila takmičare djeca iz Dragove Luke i Oštrovca. Predvodila ih, evo da kažem, Zorica Blagović. Tu je bila Snežana Baćović, sestre Marović, Nada Ognjenović. To je, a što se tiče, to je takva bila masovnost da maltene nije bilo kuće u Dragovoj Luci i na Oštrovcu gdje bar jedan član porodice nije trenirao judo. To je bilo preko, sala je nikad nije bila ispod 80 do 100 djece. Rezultati su počeli već da se ostvaruju sredinom 80-ih, a 87. je prvom pobjedom i kasnije 89. kad je formirana liga
kada smo ih takođe u Novom Sadu pobijedili, ja sve imam to dokumentovano i po kategorijama i rezultatima i mi smo preuzeli potpunu dominaciju. Evo, tako 89. godina bila je poznata po tome što je tada naš najveći džudista Bečanović Dragomir Migina uspio da osvoji titulu svjetskog prvaka u Beogradu. Međutim, malo je poznato da su sedma mjesta, što je izuzetan uspjeh, tada osvojile mlade, tada u to vrijeme mlade Zorica Blagojević i Slavka Marojević. Zorica je pored toga sedmog mjesta na prvenstvu svijeta uspjela da godinu dana kasnije i osvoji peto mjesto na prvenstvu Evrope, što je bilo norma za olimpijske igre. Takmičarke ovog kluba preuzimaju potpunu dominaciju u jugoslovenskom ženskom judo sportu, kako u pojedinačnoj, tako i u ekipnoj konkurenciji, skinuši sa trona do tada neprikosnovenu ekipu Slavije. Mi smo, braća Labudović, 89. godine osvojio prvu titulu i onda je sve do 95. osvajao ekipnu titulu prvaka Jugoslavije. Te 92. godine po prvi put oba dvije titule ekipnog prvaka Jugoslavije došle su u Nikšić. Braća Labudović je osvojila u ženskoj konkurenciji, to je bila četvrta uzastopna titula braće Labudović, a akademik je osvojio po prvi i jedini put u muškoj konkurenciji. Poslije 95. 6. kad su ove takmičarke iz akademika prešle, iz braće Labudović prešle u akademik, ta dominacija je nastavljena također sa nikšićkim sportistima, sportiskinjama i one su bili sve do postojanja državne zajednice, oni su apsolutno vladali jugoslovenskom ženskom judo scenom. Nikolić, svojevremeno proglašavan za najboljeg trenera kao i sportskog radnika, uspjeh je Labudica uobličio je u monografiji. Ja sam kao sportista i kao sportski radnik mnogo pridavao pažnje o dokumentaciji. Ja sam imao svoju dokumentaciju za braća Labudović na osnovu koje je nastala i ova knjiga, monografija. To je moja monografija judo kluba braće Labudović, gdje su unešeni svi rezultati koji su ostvareni u tom vremenu od 82. do 2000. dok je klub postaje. Bilans je impresivan. Pet ekipnih titula prvaka Jugoslavije, pet puta kup Jugoslavije za seniorke, a šest puta za juniorke. Na pojedinačnim prvenstvima 88 zlatnih, 83 srebrne i 132 bronzane medalje. Uz pomenute treba istaći imena Danojle Đurđevac, Jelene Mićović, Marije Milić, Danke Steović, Evice Jovović, Violete Vučković. Za postignute rezultate klub je dobio mnoga priznanja i nagrade. Najznačajnije je priznanje grada, nagrada 18. septembar iz 1994. godine. U tradicionalnoj novogodišnjoj anketi pobjede iz 1990. proglašene su za sportske junake godine. Završni dio emisije rezervisan je za rukomet. Trijumfom nad selekcijom Kosova, naša najbolja muška selekcija, počela kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Nema odmora za izabranike selektora Roganovića, koje i nastavljaju kvalifikacijni ciklus i to gostovanjem u Sarajevu u nedjelju reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Pobjeda nad Kosovom je arhivirana. Naši najbolji rukometaši već uveliko su u mislima prema narednom rivalu. Meč u Sarajevu bit će znatno zahtjevniji od onog u Podgorici, jer jednostavno selekcija Bosne i Hercegovine jeste mnogo kvalitetniji rival od prethodnog. Uostalom, tako je i kotirana na listama Evropske i Svjetske rukometne federacije. Nije jednako igrati kući pred onakvom publikom kao što je bila protiv Kosova i u gostima, zato što naša publika nas vodi uvijek, uglavnom do pobjeda, a na stranu nećemo imati takvu podršku. Tako da to će biti dva različita potpuno meča, a nadam se pobjedi. Za razliku od duela sa Kosovom u Podgorici, naša selekcija bit će jača. U roster i takmičarski pogon vratio se Miloš Božović. To može mnogo da znači u oba pravca. Posle uspješnog starta pobjede nad ekipom Kosova, čeka nas taj meč protiv ekipe Bosne i eto, očekujemo dobru borbu i da se pokažemo u istom svjetlu kao što smo se pokazali pred našim navijačima i da damo sve od sebe, da pokušamo da pobjedimo.
Utakmica drugog kola grupe 7 kvalifikacija za evropsko prvenstvo između rukometnih reprezentacija Bosne i Hercegovine i Crne Gore igra se u nedjelju u Sarajevu i počinje u 20 sati. A osim reprezentativnom, pažnju posvećujemo i klubskom rukometu, i to ženskom. Rukometašci budućnosti u petom kolu Lige šampiona igrat će sa Rapidom iz Bukurešta, pa da čujemo kakva su očekivanja. Rapid ko Rapid pokazuje, znači samo ova prva četiri kola koliko ima kvaliteta, nije izgubio ni jednu utakmicu do sada, tako da dolazi sigurno s jednom dobrom energijom, sada je u svom prvenstvu dobio zadnju utakmicu sa dosta razlike. To je skup francuskih i španskih reprezentativki, sve iskusne i sve onako nezgodne, jer ne igraju na sad nekako da kažem, na šut sa 9 metra, grade šansu, 100% šanse, čekaju, strpljive su i zato su mnogo i teže za branjenje. Bez obzira ko je na drugoj strani terena, mislim da možemo da pariramo sa svima i da pružimo ono najbolje što možemo i da bude stvarno na kraju neki pozitivni ishod nego u prethodnoj utakmici, da dokažemo da možemo da se borimo i da imamo to nešto u sebi što mogu svi da vide. Situacije što stvorimo da moramo da pogađamo ovaj put, zato što nekad se džabe stvaraju neke situacije kad mi ne pogađamo, a druga ekipa sve što stvori pogodi. Tako da moramo da se borimo, kao što sam rekla, moramo dobro da uđemo u utakmicu. Rapid je ekipa koja je definitivno dobro pokrivena na svakoj poziciji, tako da ono što mi moramo da imamo jeste timski duh. Bilo bi to, poštovani gledaoci, sve što smo vam pripremili za večeras. Naravno, budite sa nama i u ponedjeljak. Hvala na pažnji i do gledanja. Od kuće do kuće, od crtanih do drame, od uređaja do uređaja, od komedije do sporta, od nas za sve vas. Premier Liga i najbolji svjetski sport na areni. Najnovije serije i filmovi iz cijele regije. Poklon telefon uz box 4 pakete. I sve to u jednom paketu uz 50% popusta na pretplatu u prva 3 mjeseca. MTEL. Imate prijatelje.